Predsjednici Srbije i Republike Srpske Aleksandar Vučić i Milorad Dodik i patrijarh srpski Porfirije razgovaraju u manastiru Osovicu u opštini Srbac u Republici Srpskoj o najvažnijim nacionalnim pitanjima, saznaje Tanjug. Razgovor se odvija bez prisustva medija, a planirano je da traje do polaska u Srbac, gde je za 17 časova najavljen obilazak novoizgrađenog vrtića. Očekuje se da na sastanku bude reči o situaciji na Kosovu i Metohiji i očekivanjima velikih sila u nastavku dijaloga Beograda i Prištine. Trebalo bi da jedna od tema budu i snažni pritisci na kompletno rukovodstvo Republike Srpske, koje je stavljeno na crnu listu Sjedinjenih Američkih Država, kao i pokušaje pojedinih zapadnih država i bošnjačkih političkih krugova da se Banja Luka optuži za razgradnju Dejtonskog sporazuma, što predstavlja veliku opasnost za opstanak Republike Srpske. U 120 odeljenja osnovnih i srednjih škola od septembra se uvode dodatni časovi fizičkog vaspitanja. Time počinje pilot projekat Svako dete ima pravo da odrasta zdravo, koji realizuje Ministarstvo prosvete, sporta i zdravlja. Narodna poslanica i predsjednica pododbora za sport Narodne skupštine Tatjana Medved kaže da je alarm bio što je posljednjih nekoliko godina sve više gojazne dece sa slabom motorikom. Ovim programom oni dobijaju 2 dodatna časa fizičkog vaspitanja, tako da će osnovci imati fizičko 5 puta nedeljno, a srednjoškolci 4 puta. Ideja projekta Svako dete ima pravo da odrasta zdravo je da se unapredi fizičko vaspitanje dece i njihovo zdravstveno stanje, koje će se pratiti redovnim sistematskim pregledima. Za sada su projektom obuhvaćene škole u kojima se nastava odvija u jednoj smeni. Učestvuje 70 odeljenja od 1. do 4. razreda, 30 od 5. do 8. i 20 odeljenja srednjih škola, prenosi RTS. Inspekcija je krenula u vanrednu kontrolu pečenjara u Srbiji, izjavila je danas ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković. Sve pečenjare na teritoriji Srbije biće iskontrolisane vanredno u narednom periodu i to veoma brzo, kazala je ona nakon prvog sastanka operativnog štaba za sprečavanje, suzbijanje i iskorenjivanje zarazne bolesti afričke kuge svinja. Kako je naglasila, to je još jedna od mera koja se sprovodi kako bi se situacija sa afričkom kugom svinja stavila pod kontrolu. Veterinarska inspekcija inače 1. avgusta vanrednim inspekcijskim nadzorom pečenjara na teritoriji grada Čačka oduzela 166 kg hrane životinjskog porekla, zbog kako je saopštilo resorno ministarstvo utvrđenih neusaglašenosti. U spornim objektima, kako su tada naveli, nije bilo moguće utvrditi poreklo mesa i njegov put od klanice do pečenjare, a protiv odgovornih lica su podneti zahtevi za prekršajnu prijavu. Jedan od najboljih fudbalera svih vremena, Lionel Messi je sa 2 pogotka doprineo pobedi Inter Majamija nad Orlandom sa 3:1 u meču Američkog Liga kupa. 3 utakmice i 5 golova Lea Messi od dolaska na američko tlo, a sve 3 imaju relevantan takmičarski značaj jer se radi o borbi za trofej. Nova briljantna partija desila se protiv lokalnog rivala Orlanda. Messi je ponovo bio prvi strelac na meču već u 7. minutu. Efektno završiš i sjajan pas Roberta Taylora. Zapečatio je Argentinac sudbinu protivnika u 72. minutu kada je proradila južnoamerička veza sa Josefom Martinezom za 3:1. Inter ovom pobedom ide u osminu finala Lige kupa gde ih čeka fudbalski klub Dallas. U Srbiji sutra pretežno sunčano i veoma toplo uz pojačanje južnog vetra u Banatu, Pomoravlju i planinskim predelima. Najniža temperatura od 17 do 23, najviša dnevna od 34 do 38 stepeni. U toku noći sa severozapada Srbije nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, a moguće i pojava kratkotrajnih nepogoda u vidu grada i jakog vetra u zoni pljuska.